pitanjem socijalnim radnicima iz Novog Sada povodom Međunarodnog dana socijalnog rada, koji se na globalnom nivou obeležava od 1983. godine, svakog trećeg utorka u martu mesecu, upriličen je juče u svečanoj sali Gradske kuće. Radnicima Centra za socijalni rad Novi Sad, Gerontološkog centra, Gradskog crvenog krsta, škole Milan Petrović, doma u Veterniku i Centra za porodični smeštaj i usvojenje, gradonačelnik Milan Đurić čestitao je Međunarodni dan socijalnog rada, istakavši da je sistem socijalne zaštite jedan od najvažnijih stubova države, pa samim tim i lokalnih samouprava. Ovogodišnja tema proslave koju je organizovala Internacionalna federacija socijalnih radnika glasi Buen Vivir, zajednička budućnost za transformativnu promenu, i služi kao podsjetnik na transformativnu ulogu koju socijalni radnici imaju u pokretanju pozitivnih promena.